Ko je za? Na aprilskom zasjedanju lokalnog parlamenta pred odbornicima opštine Stara Pazova našle su se 24 tačke dnevnog reda, među kojima i pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine. Prihvaćena je odluka o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova u iznosu od blizu 4 milijarde i 100 miliona dinara. Prihodi i primanja razvojnog budžeta iznose gotovo 3 milijarde i 750 miliona dinara, a prihodi iz ostalih izvora finansiranja 353 miliona 760 hiljada dinara. Na sednici Skupštine opštine Stara Pazova sve tačke dnevnog reda usvojene su većinom glasova. Prva tačka dnevnog reda odnosila se na dodelu mandata novom odborniku Skupštine opštine, te je u okviru iste Nikolina Bečanović iz Nove Pazove iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu došla na mesto nedavno preminulog odbornika Radivoja Đukića, položila zakletvu i postala odbornica aktualnog saziva Skupštine opštine. Na dnevnom redu bile su i izmene i dopune programa poslovanja čistoće, vodovoda, toplane i urbanizma. Razmotreni su i usvojeni izveštaji o radu sa finansijskim izveštajem svih mesnih zajednica. Staropazovački odbornici usvojili su plan rada i finansijski plan Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za kulturu, kao i turističke organizacije. Skupštini je prisustvovalo 44 odbornice i odbornika, a sednica je trajala oko sat vremena. Poslednja tačka dnevnog reda bila je rezervisana za odbornička pitanja.